Sjajni, poslušni, ali i nestašni. Baš onakvi kakvi treba da budu. Ovako trener pionira jedinstva Nenad Dragin opisuje svoje igrače. Najbolji rezultat u istoriji kluba ove sezone zabeležili su ovi mladi i talentovani igrači. U kvalitetnoj Ligi Vojvodine zauzimaju 7. mesto, no od svih sremskih klubova jedinstvo je na najvišoj poziciji. Mi se takmičemo i sremskoj ligi, ali ovo je, da kažemo, prva liga, najkvalitetnija liga u kojoj može se takmiči naši pioniri. Tu smo zauzeli 7. mesto. Znam da zvuči 7. mesto kao dosta loše, od 14 klubova, ali je to sjajan uspjeh. Uspešna ekipa pionira broji 44 članova, dok ukupno u klubu trenira preko 200 članova. 12-godišnji Mijat Zekanović, jedan od mnogobrojnih fudbalera jedinstva, ovaj sport trenira od svoje 6. godine, a ističe da su treninzi u jedinstvu zanimljivi, baš kakvi su i ostali saigrači. Nastavljamo s treninzima, malo intenzitet slabiji. Imaćemo pauzu za praznike i ponovo nastavljamo u ligi. Vukašin Petrović svoju karijeru gradi od 4. godine, skoro čitavu deceniju, i za svoj klub ima samo reči hvale, a evo kako ga opisuje. Klub za koji se igra iz ljubavi, za koji želiš da igraš. Odlično je trenirati u jedinstvu, ne može bolje. Ovako je Dušan Atanasković započeo razgovor. Dodao je da je zadovoljan postignutim uspehom, te da će i nadalje nastaviti sa trudom i radom. Kada je u pitanju jedinstvo u narednoj godini, da li isto imaš neke planove, šta bi volio da postignete? Da postignemo? Pa prvo mesto na tabeli. Ključ svega je dobar trening gde se budi želja za radom i takmičenjem, a sudeći po opisu fudbalera jedinstva i njihovog trenera, ovo je samo početak i veliki uspesi tek sleduju mladim nadama Staropazovačkog kluba.